Izraelski borbeni avioni i ratni brodovi izveli su napade na Khan Yunis na jugu pojasa Gaze i na grad Deir al-Balah u centralnom dijelu palestinske enklave. Izraelski avioni izveli su žestok napad u kojem je ubijeno i ranjeno na desetine ljudi, uključujući djecu i žene. Tačan broj ubijenih i ranjenih još nije saopćen. Izraelski ratni brodovi su također otvorili vatru na obalna područja Deir al-Balaha u centralnom dijelu. Izraelska vojska kaže da je tokom noći pogodila više od 400 ciljeva, uključujući južno područje Khan Yunis, odakle su desetine hiljada civila evakuirani prošlog mjeseca. Izraelske pomorske snage također su napale to područje s preciznim oružjem usmjerenim na infrastrukturu povezanu s Hamasom. Izrael je pozvao ljude da se evakuiraju iz Khan Yunisa dok širi svoje vojne operacije. Rečeno je civilima da krenu južno prema Rafi blizu granice s Egiptom. Više od 100 Palestinaca danas je ubijeno, a mnogo ih je povrijeđeno u izraelskom raketnom napadu na izbjeglički kamp Džabalija u pojasu Gaze, a mnogi se i dalje vode kao nestali ispod ruševina. Od sinoć su zaustavljeni konvoji pomoći i kamioni s gorivom za Gazu, a evakuacija ranjenih ljudi u Egipat je također obustavljena prema UN-ovom uredu za koordinaciju humanitarnih poslova. Iz kabineta premijera Benjamina Netanjahua saopćeno je da se Izrael povukao iz pregovora o primirju s Hamasom, navodi CNN. Izrael je opozvao svom tim pregovarača iz Katara nakon što je došao u ćorsokak u pregovorima, navodi se u saopćenju koje je objavila kancelarija premijera Netanjahua. Grupa Hamas nije ispunila svoj dio sporazuma koji je uključivao povratak svih žena i djece koji su držani kao taoci, a u skladu sa spiskom koji je poslat Hamasu i koji su oni odobrili, navodi se u saopćenju. Pregovarači su bili iz izraelske obavještajne agencije Mossad, a u saopćenju se navodi da je šef agencije David Barnea taj koji je opozvao tim. Održane su demonstracije ispred izraelske ambasade u Washingtonu u znak podrške Palestini, tražeći prekid vatre u Gazi. Okupljeni su nosili zastave Palestine i transparente s natpisima poput Stop genocidu i Ja sam uz Gazu. Demonstranti su također pozvali administraciju američkog predsjednika Joe Bidena da prestane finansirati Izrael. Demonstrant se zapalio u blizini izraelskog konzulata u Atlanti u Georgiji. Policija je objavila da je na mjestu događaja bila palestinska zastava, te da je incident politički protest i nije predstavljao nikakvu sigurnosnu prijetnju. Uz napomenu da je stanje demonstranta koji se spalio teško, policija je saopćila da je lakše povrijeđen radnik osiguranja koji je intervenirao u incidentu. U znak solidarnosti sa Palestinom u glavnom gradu Italije, Rimu, organiziran je protest, a okupljeni su pozvali ljude da bojkotuju izraelske proizvode. U ulici Filarete u Rimu oko 100 demonstranata održalo je skup podrške Palestini protiv izraelskog napada na pojas Gaze, pozivajući širu javnost da bojkotuje sve povezano s Izraelom. Okupljanju su se pridružili i predstavnici nekoliko nevladinih organizacija, noseći natpise Bojkot Izraela i Stop genocidu. Oni su tražili bojkot proizvoda i usluga nekih multinacionalnih korporacija, kao i izraelskih proizvoda. Demonstranti su uzvikivali propalestinske slogane i obećali da će održati slične demonstracije širom zemlje kako bi podigli svijest o kampanji bojkota. Vlada Nizozemske objavila je pismo parlamentu, a odnosi se na proširenje Evropske unije sa posebnim naglaskom na Zapadnom Balkanu. U pismu se između ostalog navodi kako je Nizozemska trenutno protiv otvaranja pregovora s Bosnom i Hercegovinom. Navodi se kako će otvaranje pregovora podržati nakon što Bosna i Hercegovina postigne potreban stepen usklađenosti sa evropskim kriterijima za članstvo. Vlada Nizozemske smatra kako je postignut samo ograničen napredak u većini od 14 prioriteta i nazadovanje u oblasti slobode izražavanja. Kao ozbiljne probleme navode secesionističke napore iz BiH entiteta Republike Srpske te kriminalizaciju klevete i usvajanje novog zakona o stranim agentima. Policijski službenici Ministarstva unutarnjih poslova Republike Srpske su u međunarodnoj akciji koju su realizirale policije 26 evropskih zemalja uz podršku Europola, Eurojusta, Frontexa i Interpola lišili slobode 23 osobe na području RS-a. Iz MUP-a RS-a navode da je otkriveno 20 krivičnih djela, od čega 15 krivičnih djela neovlaštena proizvodnja i promet opojnih droga i 5 krivičnih djela nedozvoljena proizvodnja i promet oružja ili
eksplozivnih materija. U okviru akcije, usmjerene na zajedničko djelovanje protiv nelegalne trgovine oružjem, drogom, krijumčarenjem migranata i trgovinu ljudima, policijski službenici MUP-a RS-a su izvršili provjeru 852 osobe i 701 vozila. Pronađeno je i oduzeto 13 pušaka, 5 pištolja i 1370 komada municije. Dodaju iz MUP-a RS-a da je u ovim aktivnostima učestvovalo 710 policijskih službenika, a samu aktivnost koordinisala je Uprava za organizirani i teški kriminalitet MUP-a RS-a uz podršku policijskih uprava Istočno Sarajevo, Prijedor, Doboj i Banja Luka. Federalni hidrometeorološki zavod izdao je narandžasto upozorenje zbog jakog juga. Kako su najavili, udari vjetra će biti jačine od 50 do 80 km na sat. Prema dostupnim informacijama sa službene stranice Međunarodnog aerodroma Sarajevo, letovi u glavnom gradu su otkazani. U Sarajevo nije sletio avion iz Istanbula, a također su otkazane i polijetanje za Frankfurt i Istanbul. Civilna zaštita upozorila je stanovništvo da poduzme sve mjere kako bi se zaštitili od štete prouzrokovane jakim udarima vjetra. Snježne padavine napravile su velike probleme u dobrom dijelu Europe, a izvještaji kažu da su najlošije prošli dijelovi Njemačke i Austrije u kojima su otkazivane i nogometne utakmice. U Bavarskoj regiji u Njemačkoj snijeg je padao bez prestanka u petak uvečer i jutros. Jutros su otkazani svi letovi do podneva, a u funkciji nije ni javni prijevoz. Zbog otežanih uvjeta u saobraćaju otkazana je i utakmica Bundeslige između Bayern Minhena i Union Berlina. Veliki snijeg je tokom noći napadao i u Švicarskoj, pa tako brojni korisnici društvenih mreža dijele video snimke iz Ciriha, na kojima se također vidi kako snijeg pada još od sinoć. Snijeg je napadao i u dijelovima Austrije, pa se i tamo počelo s otkazivanjem nogometnih utakmica. Danas se neće igrati meč u Innsbrucku između Tirola i Bečkog Rapida. Brojne druge zemlje su također prekrivene bijelim pokrivačem, a neke od njih su Švedska, Finska i Norveška. Što se tiče Bosne i Hercegovine, nakon kraće pauze, nove snježne padavine očekuju se već sutra prema Federalnom hidrometeorološkom zavodu. U dvorani Mirza Delibašić u Sarajevu i ove godine održan je diplomatski zimski bazar, a prikupljeni prihodi namijenjeni su djeci i mladima širom Bosne i Hercegovine. Diplomatski zimski bazar je već postao tradicionalni humanitarni događaj za glavni grad Bosne i Hercegovine i svake godine privuče veliku pažnju javnosti i posjetilaca. Ove godine na diplomatskom zimskom bazaru predstavilo se više od 45 ambasada i međunarodnih organizacija, uključujući i 9 novih država. Brojni posjetitelji su imali priliku da samo u jednom danu probaju jedinstvenu hranu i piće iz mnogih država. Diplomatski zimski bazar je neprofitna organizacija u našoj zemlji koja pomaže djeci i mladima te njihovim porodicama širom zemlje, uključujući i one u teškom financijskom i socijalnom stanju te sa fizičkim i mentalnim poteškoćama. Ovaj humanitarni bazar predstavlja zajedničku misiju ambasada i međunarodnih organizacija, nevladinih organizacija i desetina volontera koji vrijedno rade na prikupljanju što više sredstava za djecu s poteškoćama u razvoju u cijeloj Bosni i Hercegovini. Mislim da je jako važno da se održava nešto ovako, da upoznamo kulture različitih zemalja i da se puno ljudi okupi, da što više ljudi to vidi. Ćao, ja sam Elma, uživam, evo ovdje probam različitu hranu i pića, zanimljivo je i pozdravim neke ljude pa se lijepo se druži, uživam s prijateljicom. Super je da ima nešto tako zanimljivo gdje možete da vidite, upoznate druge kulture, vidite što ljudi rade, kako su njihove, mnogi pomđači imaju neke kataloge svojim državama pa je to zanimljivo da vidite. Vulkan Etna u južnoj Italiji na ostrvu Sicilija nastavio je da izbacuje pepeo i lavu. Iz Italijanskog nacionalnog instituta za geofiziku i vulkanologiju saopćeno je da je aktivni jugoistočni krater vulkana sinoć snažno izbacio pepeo i lavu. Vulkan Etna postao je aktivan u novembru, izbacujući lavu 13. i 26. novembra. Tok lave može se posmatrati iz okolnih gradova poput Katanije i Taormine. Planina Etna najveći je i najaktivniji vulkan u Evropi. Njegove česte erupcije nerijetko su praćene velikim tokovima lave, a rijetko predstavljaju opasnost za naseljena područja. Rusija se posle godinu i po dana vratila među 5 najvećih izvoznika žita u Evropsku uniju, jer je od marta prošle godine imala maksimalne obime kupovine, navodi se u statističkim analizama Eurostata.
Evropska unija je u septembru naglo povećala uvoz ruskog žita za 22% mjesečno i 10 puta godišnje do 180.000 tona. To predstavlja maksimum od marta prošle godine i omogućilo je Rusiji da zauzme četvrto mjesto među najvećim izvoznicima žita u Evropsku uniju. Ukrajina je zemlja iz koje je Evropska unija najviše uvozila žito. Isporuke su iz te zemlje porasle za mjesec dana za 1%, a godišnje su se snizile za četvrtinu, do 1,2 miliona tona. Brazil je u septembru povećao izvoz 1,8 puta za mjesec dana do 1,1 milion tona. Među liderima nalazi se i Turska, koja je u Evropsku uniju poslala 204 hiljade tona žita, što iznosi 4% više za mjesec dana. Kanada se nalazi na petom mjestu jer je njena prodaja smanjena za trećinu na 139 hiljada tona. Svakog vikenda moguće je vidjeti izuzetno živahnu sliku u trgovačkim kvartovima u blizini graničnih prelaza u Shenzhenu. Osim što su dugački redovi pred radnjama za piće i pekarama, radnje velikog broja novih brendova u Shenzhenu privlače ogroman broj potrošača iz Hong Konga i Makaoa, postavljajući im nove destinacije za potrošnju. Do takve slike je došlo pre svega zahvaljujući sve lakšem putovanju između gradova u području Velikog zaliva. Međusobno spajanje autobuskih i metro linija i prekograničnog prevoza u Shenzhenu sa prevozom u Hong Kongu i Makaou pružilo je izuzetne putne pogodnosti lokalnim stanovnicima. Oni sada jednostavno mogu da putuju preko granice putem skeniranja dvodimenzionalnih kodova u javnom prevozu. Šta više, uspostavljanjem prekomorskog mosta u području Hong Kong, Zhuhai, Macau, vreme putovanja između Hong Konga i Macaua i Zhuhaia skraćeno je sa nekadašnjih 3 sata na svega 45 minuta. U proteklih 5 godina preko mosta je prošlo više od 7,5 miliona vozila, a broj posjeda između ova tri područja je dostigao 36 miliona. Infrastrukturna povezanost uveliko olakšava putovanje u ovom području. Odlazak na posao u Shenzhen, a povratak sa posla u Hong Kong, dolazak ujutru u Zhuhai i povratak uveče u Macau, sve su to postale uobičajene stvari za veliki broj stanovnika u tom regionu. Bolja povezanost ostvarena je i u drugim sferama života. Veze su sve čvršće i u oblasti obrazovanja, zdravstva, socijalne zaštite, kulture u Velikom zalivu, kao i u međusobnim kontaktima stanovnika u regionu. Odnosi se proširuju sa turističkih i poslovnih i sa familijarnih posjeda i putovanja zbog kupovine na sve sfere društvenog života. Zarad dodatne tržišne integracije u regionu, Veliki zaliv je lansirao svojevrsni regionalni standard. Na spisak je uključena prva grupa od 110 standarda koji pokrivaju 25 sektora, kao što su hrana, kantonska kuhinja, tradicionalna kineska medicina, saobraćaj, staranje o starijim osobama i logistika. Ovaj spisak će biti dodatno proširen u budućnosti. Područje Veliki zaliv obuhvata 11 gradova, što ga čini klasterom graničnih luka svjetskog nivoa. Kako se proces ekonomskih integracija neprestano unapređuje, ovaj region postepeno postaje jedan od najvitalnijih područja na frontu otvaranja visokog standarda Kine prema svetu. Dragi prijatelji, pozvao bih i vas da posjetite područje Velikog zaliva i da se lično uverite u njegovu dinamiku i šarmu.